I nastavljamo dalje sa svjetskim prvenstvom mini u Holandiji, mečem iz grupe C, grupe D, pardon, Francuska i Zambija. Onda u ove grupe igraju Italija i Kina. Evo nas. Šalop tu sredinu. Prva šansa, brani golman. Mneve neki. Sreće za mbici. Sve sam dobro da radio, samo se tijeve mi spasilo da sada uliđa. Brani. Nije. Ma i dobro. Faul. Dvije odbrane golmana, nevjerovatno. Jedan nula, ali Francuska, favorit je poveo. Jajno. Pogodio, jedan nula, ali Francuska. 68. minut, kako lijepo Francuska. I
Zdravo, ne? Svjetskom i Hrvatska. Ne, 1-1, nevjerovatno 1-1. Ura do velikog uspjeha. I vodi Francuska 2-1-90. I pobjeda Francuske, nevjerojatno, 2-1 u 90. Francuska slava. To je bilo sve za ovu utakmicu. Vidimo se u narodnoj utakmici kad Italija igra protiv Zambije, protiv Kine, da tada doviđenje prijatno.